Sa prvim danima proleća stižu veoma dobre informacije iz osnovne škole Sremski front u Šidu. Na nedavno održanim takmičenjima učenici ove ustanove pokazali su i potvrdili znanje i talenat. Na opštinskoj smotri recitatora od ukupno 5 učenika koji su se plasirali na Zonsko, 4 je baš iz ove škole. Zato je ponos učitelja i nastavnika u potpunosti opravdan. Ovaj period školske godine vrlo je bogat različitim takmičenjima gde naši đaci imaju priliku da pokažu ne samo ona osnovna znanja koja stiču na redovnoj nastavi, nego i da prikažu svoje talente i sposobnosti koje zajednički sa roditeljima i nama razvijaju. Učenici nižih razreda nemaju puno prilika, ali matematika i recitovanje su one oblasti koje mogu da prikažu i da prikažu sebe i svoje znanje i rezultate svoga rada. Na pokrajinsko takmičenje recitatora plasirala se učenica 5. razreda Laura Jovanović. Ja sam se takmičila na opštinskom takmičenju recitatora, pa sam se plasirala na regionalno u Sremskoj Mitrovici i očekujem naravno i dobre rezultate na pokrajinskom takmičenju u siječnju. Ja sam se takmičila i ranije od 1. do 4. razreda i tu sam također ostvarila dobre uspehe. Čak sam u 1. razredu stigla do republičkog takmičenja i nadam se da ću i na pokrajinskom ostvariti dobre uspehe. Jednako uspešni su i učenici viših razreda. Plasman na republičko takmičenje učenice Emilije Bibić potvrda je marljivog i redovnog rada, kaže nastavnica fizike Bojana Lepinjica. Da bi došla do Kraljeva, Emilija je osvojila drugu nagradu na opštinskom takmičenju u Šidu, osvojila je drugu nagradu na okružnom takmičenju iz fizike u Sremskoj Mitrovici. E sada, pored Emilije, ja bih spomenula još dva učenika vezano za matematiku. Imamo dve prve nagrade na okružnom takmičenju iz matematike. U pitanju su učenik 4. i učenik 5. razreda, ali je okružno takmičenje za taj uzrast najviši rang. S tim što učenik 5. razreda, ovo je druga godina uzastopno gde je prvak Srema na okružnom takmičenju iz matematike i nadam se i očekujem, kako ja, tako i svi ostali, da će nam se on pridružiti i sledeće godine na najvišem nivou, a to je republičko kada je u pitanju fizika. Takmičila sam se na okružnom takmičenju iz fizike gde sam postigla drugu nagradu i plasirala sam se na republičko takmičenje. Da li su zadaci na takmičenjima bili teški? Zadaci na takmičenju su bili teški, ali uz pomoć nastavnice Bojane sam uspjela da ih savladam. Aleksa Filipović učestvovao je na više takmičenja. Postignutim rezultatima dokazao je svoju svestranost i inteligenciju. Na opštinskim takmičenjima iz srpskog, iz gramatike, iz geografije i istorije. Istoriju najviše volim i to najviše volim, uživam u tome kad učim i to mi je zajedno, to jest to mi je najlakše. Najveća podrška su mi nastavnici i roditelji, porodica da, moja, i nadam se da ću uspjeti da ostvarim dobre rezultate, pogotovo na istoriji, to mi je želja, to bi voleo da ostvarim što veći plasman na tome. Sa diplomama i pohvalama dočekao nas je samo jedan broj nagrađenih. U susret predstojećim takmičenjima poručuju: Sremski front i idemo!